Nepotvrđeni izveštaji iz više evropskih izvora ukazuju da su u ruskom udaru na ukrajinsku vazdušnu bazu uništena 4 lovca F-16. Izveštaji ruskih izvora navode da su balističke rakete Kinžal ispaljene na aerodrom u Starokonstantinovu u zapadnoj Ukrajini. Bodeži su relativno retka i visoko kvalitetna klasa avionskih projektila koji su pažljivo korišćeni za uništavanje kritičnih ciljeva, uključujući nedavno isporučenu vojnu opremu NATO-a, navodi Military Watch. Za razliku od ukrajinskih lovaca sovjetske proizvodnje, američki avioni F-16 ne mogu se razmeštati na improvizovanim aerodromima sa tehničkim nedostacima, što ograničava broj objekata na kojima mogu da polete i slete. Odavno se očekivalo da će to pojednostaviti zadatak njihovog praćenja i poraza, posebno u kontekstu MiG-ova 29 koji su ranije činili okosnicu ukrajinske flote, a koji se smatraju jednim od najboljih na svetu po sletanju sa pista. Prvi avioni F-16 isporučeni su Ukrajini 1. avgusta, a prvi avion je izgubljen 26. avgusta, što je potvrđeno 3 dana kasnije. Izveštaji o uzroku katastrofe uveliko se razlikuju. Ukrajini su obećane primetno zastarele varijante aviona iz doba hladnog rata, a to se odnosi i na već isporučeni F-16 AMBM, povučeni iz danskog ratnog vazduhoplovstva. Veruje se da nemaju nikakve realne šanse u vazdušnoj borbi protiv ruskih lovaca 21. veka sa aktivnim faznim radarima i savremenim sistemima za elektronsko ratovanje.